obzirom da su zadaci koji su pred nama, koji su usaglašeni sa Evropskom komisijom, malobrojni, da kažem malobrojni, verujemo da smo na pravom putu. Kada se radi o ovim zadacima koji znače za nas i otvaranje pregovaračkih poglavlja u oblasti poljoprivrede, jedan od najvažnijih zadataka je svakako uspostavljanje operativne strukture u institucijama našeg sistema koje će značiti mogućnost korišćenja sredstava iz predpristupnih fondova. Drugi uslov je akcioni plan. Akcioni plan kojim ćemo jasno precizirati korake u narednom periodu, u narednim godinama, kojim ćemo preuzimati pravne regulative u oblasti poljoprivrede i kojim ćemo usaglašavati naše sa evropskim zakonodavstvom u ovom sektoru. S obzirom da smo započeli proces prijema stručnih ljudi u onim institucijama našeg sistema, mislim tu na Upravu za agrarna plaćanja, koji će biti obučeni za upravo korišćenje sredstava iz ovih fondova i da smo u završnoj fazi izrade akcionog programa, mislim da smo na dobrom putu i da smo uradili onaj deo posla koji je zapravo bio moguć i uraditi u ovim periodu od kada je formirana Vlada Republike Srbije, dakle u prethodnih 22 meseca.